U prisustvu Milice Dačić, VD direktora filijale Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za Moravički okrug, koja je posjetila zdravstvene ustanove u Gornjem Milanovcu, Aleksandar Čivović, direktor Doma zdravlja Gornji Milanovac, najavio je akciju preventivnih pregleda u prostorijama službe opšte medicine. Akcija se sprovodi u okviru obeležavanja oktobra kao međunarodnog meseca borbe protiv karcinoma dojke. Imajući u vidu da su preventivni pregledi u fokusu, mi smo zajedno sa opštom bolnicom Gornji Milanovac za ovaj vikend pripremili za naše sugrađane zajedno sa još 150 ustanova širom Srbije preventivne preglede koji se tiču, kada su žene u pitanju dobi iznad 40 godina, ultrazvučni pregledi dojke, a kada su muškarci u pitanju, to je onda PSA testiranje za muškarca starije od 49 godina, u pitanju je eventualni karcinom prostate i u slučaju da neki rezultati budu suspektni, osobe bi bile prosleđene na dalje dijagnostičke procedure. U nedelju, ako se ne varam 15. u periodu od 8 do 16 časova, pozivam sve sugrađane da se odazovu ovom pozivu i da u prostoru opšte medicine u Vojvode Milana 36 iskoriste tu privilegiju i pravo i na neki način obavezu prema sebi i obave ove preventivne preglede. Iza svega stoji kao i do sada Republički fond za zdravstveno osiguranje, Ministarstvo zdravlja, tako da kao i do sada sinhronizovano sa ostalima u Srbiji delujemo na prevenciji i ranom otkrivanju eventualnih bolesti. Prevencija je ključna stvar u ranom otkrivanju bolesti, kako za žene, tako i za muškarce. Otkrivanjem bolesti u ranoj fazi stvara se mogućnost za efikasnije lečenje. Pacijenti koji budu želeli da obave pregled nisu u obavezi da imaju overenu zdravstvenu knjižicu.